Mali akcionari formirali su antikorupcioni tim nezadovoljnih građana u cilju borbe protiv korupcije i kriminala u Republici Srpskoj. Pripremili su dokumentaciju iz 15 propalih firmi u privatizacionom procesu i skrojili krivične prijave koje će predati 10. septembra nadležnom sudu. Krenuo sam od metala, prometa, Jelšingrada, Čajeveca, medicinske elektronike, Trudbenika, Boske, Fruktone, pivare. Znači, skoro većina onih uništenih firmi gdje su autoprijevoza, gdje su imovina prešla u ruke pojedinaca kojima je država omogućila da opljačka ovaj narod. U ti 15 firmi država nije našla za shodno da kazni 15 kriminalaca. Ja vam odgovorno tvrdim u sve jedno, ni jedno je toj firmi, ni jedan direktor nije odgovarao. Ni jedno je toj firmi, zbog te firme nije odgovarao ni jedan stečajni upravnik. Ni zbog jedne te firme nije odgovarao niko iz politike. Niko nije sustavio tužilaštva. U antikorupcionom timu tvrde da je bahatosti i samovolje previše, te pozivaju sve građane koji nisu politički obojeni da im se pridruže. Poručuju da je vladina komisija za provođenje strategije za borbu protiv korupcije besmislena i da predstavlja samo masku. Gdje je zakon o nezastarijevanju ratnog profiterstva? Nikad ga neće oni donijeti. Ako mi ne omogućimo, odnosno iniciramo te. Gdje je zakon o krivičnim djelima, da ne zastarijaju krivična djela u procesu privatizacije, jer tako smo opljačkani. Gdje je zakon o reprivatizaciji, da se vrati one firme koje nisu uspješno privatizovane, a još postoje da se vrati u ruke oni u državi i radnicima. I treći zakon, četvrti zakon, zakon o porijeklu imovine. To je sve jalovo i od toga nema ništa. Mi znamo da je to. Znači, većinom kad hoćete nešto da prikrijete i zataškate, onda formirate takve komisije. Komisija Vlade Republike Srpske je odlučna za borbu protiv korupcije, a o rezultatima ćete biti naknadno obavješteni, poruka je šefa Željke Cvijanović. Iako je komisija popunila svoje članove tek iz trećeg puta i sastala se samo jednom od svog formiranja, predsjednica vlade poručuje da komisija radi punom parom. Komisija nije ta koja vrši određene istrage, nego je komisija ta koja pomaže, dakle, institucijama da odrade efikasno svoj posao u borbi protiv korupcije, boreći se protiv nekih i sistemskih poremećaja, ali isto tako i intervenišući i predlažući određene mjere. Ekonomski analitičari tvrde da je glavni uzrok propalih preduzeća u Srpskoj postavljanje nestručnog kadra kojima je, kako tvrdi Pavlović, jedini cilj bio da se uhljebe, a ne da pokrenu proizvodnju. Imate drvnu industriju koja se nalazi u centru šume, koja je dva puta privatizovana od strane, da kažem, vlade i oba puta je propala. Razlog je pre svega u vrlo lošem odabiru kadra koji upravlja javnim i državnim preduzećima, vladinim preduzećima, da bi još precizniji. Dok se proizvodnja ne pokrene, a odgovorni za propast Čajeveca, Unisa, Kosmosa, Trudbenika i Jelšingrada ne procesuiraju, krivične prijave će očigledno ostati zaključane u ladicama.